Ele da como feiras, né? Ah, então. Eu já estou ficando ali, eu já sou um pouco derrada, não. Estou chegando. Eu não vou achar novo e fatia boba. Olha, já se viu. Ajde te da se otvorete, prozor da li nije lažno. Ora, onda ti ostaneš do dana. Eve, eve. Jana. Sluči. Eve ga dela. Dođi u deću otvorimo. Jana, u deću otvorimo. Daj, djede. Eve ga daje. Za sladoled. Od 20, od 200. Za sladoled. Ali kako bi se djede ne vidjela? Pozdravim se moja djede. Čekaj, Jana Maja da se pozdravi. Uđi. Uđi, Jana Maja da se pozdravi. Za sladoled. Vidite. Nole. Ne imate da počinite. Ajde. Ajde, sve ćemo ih pustiti.